Reč ima narodni poslanik Enis Imamović, neka se pripremi narodna poslanica Ana Ćirić. Izvolite. Hvala, poštovani predsedavajući, predstavnici Visokog saveta sudstva, predstavnici Veća tužilaca, koleginice i kolege narodni poslanici. Ja ću se na ovaj izbor sudija osvrnuti sa aspekta predstavnika Bošnjaka Sandžaka koje predstavljam u ovom parlamentu, s obzirom da je ovo izuzetno važna tema za individualna i kolektivna prava Bošnjaka, među kojima spada i pravo na zapošljavanje i ravnopravnu zastupljenost u državnim organima sa javnim ovlašćenjima. Kada govorimo o zastupljenosti Bošnjaka u sudovima i javnim tužilaštvima u Sandžaku, u svjetlu ovog izbora sudija i tužilaca, svedočimo nastavku diskriminacije i odstranjivanju Bošnjaka iz sistema pravosuđa. Na području koje pokrivaju Osnovni sud i Prekršajni sud u Novom Pazaru, Bošnjaci čine 80,17% stanovništva i u navedenim sudovima oni su zastupljeni daleko ispod ovog procenta. Od ukupno 6 sudija koji se ovom prilikom biraju za sud u Novom Pazaru, samo 3 kandidata koja su predložena su bošnjačke nacionalnosti, dok su ostala 3 predložena i dolaze sa teritorije opštine Raška. Ovakav prijedlog je neprihvatljiv. Prvi razlog za to je teritorijalna pripadnost, jer sudije koje se biraju ne dolaze sa teritorije suda koji pokriva nadležnošću tu oblast, koji su Novi Pazar, Tutin i Sjenica. Ovde ne govorim samo o diskriminaciji Bošnjaka, kandidata bošnjačke nacionalnosti, već i o diskriminaciji kandidata srpske nacionalnosti koji su sa teritorije Novog Pazara, Tutina i Sjenice odbijeni i nisu prošli kao kandidati. Važni kriterijumi za izbor sudija su naravno stručnost i visoki moralni kriterijumi, visoki moralni kvaliteti. Moralne kvalitete jednog kandidata može da ocenjuje jedino sredina iz koje taj kandidat dolazi i sredina u kojoj taj kandidat treba da obavlja sudijsku ili tužilačku funkciju. Izborom sudija van teritorije grada Novog Pazara i van teritorije nadležnosti koju pokriva sud u Novom Pazaru onemogućava se našem mladom kadru da dalje napreduje u struci, jer na upražnjeno mjesto sudije se dovode ljudi sa strane i na taj način naš kadar ostaje ili nezapošljen ili volonter ili u najboljem slučaju sudijski pomoćnik. S druge strane, ne oslobađuju se ni mjesta sudijskim pomoćnicima i tako naši mladi pravnici vječno ostaju sudijski pomoćnici, a pošto njih ne birate u sudije, ne stvaraju se ni nova radna mjesta za pripravnike i tako već godinama niko nije primljen. Posebno želim da vam skrenem pažnju i na ovaj podatak i žao mi je što ministarka pravde danas nije tu sa nama da i ona čuje. Pravni fakultet Državnog univerziteta u Novom Pazaru postoji od 2006. godine i za sve ovo vrijeme koliko postoji ni jedan jedini diplomirani pravnik sa ovog univerziteta nije primljen u sud u Novom Pazaru, tačnije ni u jednoj od 5 pravosudnih institucija koji se nalaze u Novom Pazaru. I sada mi vi recite kakvu poruku vi šaljete mladim pravnicima koji završavaju na ovom univerzitetu. Ti ljudi volontiraju u sudu samo da bi stekli pravo da polažu pravosudni ispit i šta dalje. Kakve su šanse i mogućnosti za njihovo napredovanje. Drugi razlog zbog kojih je ovaj prijedlog neprihvatljiv je svakako neusaglašena nacionalna struktura i nastavak dosadašnje negativne prakse. Na konkursu za izbor 3 sudija Osnovnog suda u Novom Pazaru prijavljeno je 29 kandidata. Od toga 16 kandidata je bošnjačke nacionalnosti i samo 1 kandidat je izabran. I to, da se razumijemo, radi se o kandidatu visokih kvaliteta, dakle nije to primljen samo zato što je Bošnjak. Međutim, 2 kandidata su dovedena iz susedne opštine Raške. Čuli smo malo prije i od predstavnika Radikalne stranke zbog čega je to neprihvatljivo, zato što to povećava troškove i to je udar na budžet.
Ustav u članu 77, Zakon o zaštiti prava i sloboda nacionalnih manjina u članu 21, te Okvirna konvencija o zaštiti prava nacionalnih manjina u članu 15 propisuju da se nacionalna struktura sudijskih i javno-tužilačkih funkcija mora usaglasiti sa nacionalnom strukturom stanovništva za područje na koje su nadležni ti sudovi, odnosno tužilaštva. Evropska komisija je takođe u svom posljednjem izveštaju o napretku Srbije ka Evropskoj uniji kritikovala Srbiju zbog nedovoljne zastupljenosti Bošnjaka i Albanaca u sudovima, tužilaštvu, policiji, inspekcijama i drugim državnim organima sa javnim ovlašćenjima. Ovim povodom se oglasilo i Bošnjačko nacionalno vijeće koje je kao najviše predstavničko tijelo Bošnjaka u Republici Srbiji tražilo od Ministarstva pravde, od Visokog saveta sudstva, Vijeća tužilaca i od skupštinskih odbora u Narodnoj skupštini da ponište ovaj konkurs i da se donese prijedlog koji će obezbediti usaglašavanje nacionalne strukture sudija i tužilaca sa nacionalnom strukturom stanovništva za oblasti, odnosno za područje za koje je nadležan sud u Novom Pazaru. Prilikom svakog izbora sudija i tužilaca ovde se krše ove odredbe Ustava, zakona i međunarodnih konvencija koje sam sada naveo i zato i svaki put mi izražavamo nadu kako sledeći put neće biti tako. Postavlja se pitanje kakvu poruku uopšte šaljete građanima ove zemlje, Bošnjacima, kada im ne omogućavate da se uključe aktivno u rad pravosudnih organa i građani sa ovakvim načinom izbora sudija sa punim pravom nemaju poverenja u objektivnost sudova i nemaju poverenja u jednakost pred zakonom. Mnogo je onih koji bi se danas pobunili na ovakav prijedlog. Mnogi kandidati su ti koji bi se pobunili zato što ne prihvataju da budu odbijeni samo zato što nisu podobni. Lično ne opravdavam njihovo ćutanje, međutim smatram da oni trebaju biti mnogo glasniji u odbrani tih svojih prava, ali donekle i shvatam zbog čega ćute. Pretpostavljam da mi skrećete pažnju da imam vreme, ja sam ujedno i privodite kraju diskusiju. Imam i vreme ovlašćenog predstavnika grupe kao zamenik šefa. Nemate mogućnost sada, shodno Poslovniku, da koristite vreme. Samo sekund, molim vas. Nemate mogućnost da u ovom delu sednice koristite vreme koje pripada šefu ili ovlašćenom predstavniku poslaničke grupe. Vreme koje pripada vašoj poslaničkoj grupi za diskusiju po ovoj tački dnevnog reda je iskorišćeno. Daću vam još 10 sekundi, daću vam još 10 do 15 sekundi da privedete kraju. Izvolite. Dakle, shvatam zbog čega kandidati koji su s pravom nezadovoljni na ovakav izbor i ovakav prijedlog sudija i tužilaca se ne oglašavaju, donekle oni se plaše da će time sebi zatvoriti vrata za dalje napredovanje u karijeri i zbog toga ja vas sada pozivam da vi poništite ove prijedloge za izbor sudija u Novom Pazaru i da donesete novi koji će raditi na usaglašavanju. Zahvaljujem.